Todavía hay cosas que no me dejan no comentar. Thank you.
Apsolutno.
43. Ćemo se brisati s svaki jadr. Ajmo. Thank you.
klijenti bi dokaz za bolje zvijezde. Ej, Mate, šta misli tega da su pravom klubu zbog šeš ruče? Biće nakon. Pa vi direkte te ne imate toliko će. Imamo sad da...
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bravo.
Thank you.
Thank you.
Go!
Igor, postići je. Postići je, šta ideš?
Yes.
Thank you.
prvi krug. Ne. Stoji kod Matija. Kod Matija što stoji. Gdje su? Dole po zemlji plivaju.